naših klubova iz našeg grada. Pred više od 10.000 ljudi u beogradskoj Combank Areni održan je košarkaški spektakl pod nazivom Beobasket Stars. Mnoga velika imena evropske košarke okupila su se u Beogradu povodom proslave 20 godina postojanja agencije Beobasket. Gledaoci sport kluba u svih šest bivših republika SFRJ mogli su u direktnom prenosu da prate dešavanja iz Combank Arene, a događaj je prenošen u 10 različitih zemalja. Igrači su bili podeljeni u tri različite ekipe. Za tim Mozart Sporta nastupili su strani igrači poput Lea Westermana, Tomasa Ertela, Vasilisa Spanulisa i Kyla Heinza. Ovo je sjajno. Mnogo je talentovanih igrača na terenu i verujem da navijači uživaju. Beobasket je napravio pravi spektakl. Za ideju su igrali srpski košarkaši, među kojima su se našli Vasilije Micić, Vladimir Micov, Dragan Milosavljević i Nemanja Nedović. Pa sjajno, zaista je velika čast biti sa ovakvim zvezdama na terenu i eto, trudimo se da zabavimo publiku koja je došla u zaista velikom broju za današnje uslove, jer je i ženska reprezentacija osvojila medalju i čestitam im ovom prilikom na tome i zahvaljujem se publici što je došla u velikom broju. Ekipu Kaplan Kaje predstavljali su igrači sa prostora bivše Jugoslavije. Između ostalih, publika u Beogradu imala je prilike da vidi Darija Šarića, Mirzu Teletovića i Nihada Đedovića. Na tribinama se našao i veliki broj mališana koji su imali priliku da se slikaju sa svojim idolima. I Nihad Đedović je imao i poruku za njih. Pa mi ćemo pokušati da im predstavimo košarku u najboljem svjetlu. Na njima je da to zavole i naravno ako krenu da igraju košarku, to je jedan od najljepših sportova. Rezultat je bio u drugom planu, viđeno je mnogo atraktivnih poteza, a Boban Marjanović je ispunio obećanje i šutnuo trojku, ali nažalost nije pogodio.